Sjajan gol Modrića je slobodnog udarca. Gotovo na vrlo lepa način je uspio savladati ovdje golmana portugalske reprezentacije. Ništa tu nije mogao golman. Bacio se on koliko je bio dug i širok, ali nema za ovakve šuteve i golove, nema odbrane, jednostavno. Ovo se ne brani. Evo vidite, nema tu odbrane.